sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres magnitude 3,1 stepen po Richteru pogodio je područje Severne Makedonije, objavio je Evropski mediteranski seizmološki zavod. Zemljotres je registrovan protekle noći u 1 čas i 36 minuta. Epicentar je bio 13 km jugozapadno od Gostivara i 55 km jugoistočno od Prizrena na Kosovu i Metohiji.